start priprema odbojkaša Indije je bio još početkom avgusta meseca. Radilo se na otvorenim terenima koje posjeduje Indija, a u halu sportova se ušlo početkom septembra meseca. Radilo se žestoko, a koliko je zadovoljan učinjenim, trener kluba Vladimir Šarenac ističe. Do sad smo odigrali tri neke prijateljske utakmice i zadovoljan sam, igrali smo turnir u Bosni i Hercegovini u Lukavcu, gdje smo bili po imenu outsideri, po rangu takmičenja kao trećeligaši, smo otišli tamo sa tri ekipe, dve superligaše iz Republike Srpske, Lukavac i Student Sarajevo i Varaždin iz Hrvatske. U toj konkurenciji mi smo osvojili prvo mesto. Tu sam zadovoljan plasmanom i rezultatom, ali samom igrom ne. To još treba malo da se dotera do početka sezone, ali u principu sad smo tu gdje jesmo. Tim koji se sprema za drugoligaško takmičenje se polako uočava. Kakav će to biti tim, Šarenac kaže. U principu je spoj iskusnih, kvalitetnih, bivših superligaša, prvoligaša, internacionalaca i domaćih igrača, mladih, perspektivnih, u koje dosta ulažemo vremena, pažnje, znanja, kvaliteta da oni budu oslonac u nekim budućim vremenima i da će im se šansu ove godine u svakom trenutku da pokažu ono što rade i što mogu u ovom trenutku. Ekipa je, kažem, sastavljena iz mladosti i iskustva i tako ćemo raditi celu godinu. O budućim rivalima i kvalitetu drugoligaškog takmičenja Vladimir Šarenac kaže. Daću sebe za pravo bez uvrede da će možda za nijansu biti slabija globalno nego prošle godine, u odnosu na sve ekipe prošle godine i sve ekipe ove godine. S tim što će biti ponovo neki izuzetaka, na primjer Sremska Mitrovica, pa možda i taj Novi Sad koji trenutno ima 25 igrača na raspolaganju i pitanje s kojih 12 će trenuti ili 15 u takmičenje. Opet ono Bavaništvo koje stalno pominjemo, koje je na domaćem terenu, pojavio se Vrbas ekipa koja je ušla iz Vojvođanske lige, ambiciozna, mlada, znate kako to ide, kad uđete više rang, odmah ste onako, pa računa na njih u prvih nekoliko kola će dati maksimum da naprave neke bodove ili neki siguran rezultat ili ostanak u ligi. Tako da mislim lično da neće biti nekih velikih iznenađenja, ali će biti 3-4 ekipe koje će prezentovati na prvo mesto ili će bar pokušati da naprave što više bodova u prvih 5-6 kola. Među njih ubrajam i Indiju koja je ove godine stvarno ozbiljna i želi da iskoristi ovu priliku kvaliteta ili ne kvaliteta, ali da iskoristi priliku da uđe u prvu ligu. Prvi rival Indije će biti tim Futoga. Bivši RFU pod novim imenom će biti domaćin Indijčanima na startu nove sezone.